Na Biljinskoj zelenoj pijaci velika gušva. Semberci se pripremaju za jedan od najvećih pravoslavnih praznika Vaskrs. Međutim, cijene voća, povrća, jaja i ostalih proizvoda su daleko veće nego proteklih godina i neophodno izdvojiti mnogo više sredstava. Pijaca je dobro snabdjevena, može se naći krastavac, paradajz, kupus, boranija, karfiol, paprike, zelena salata, mladi krompir i ostalo povrće, dok je od voća stigla i hercegovačka jagoda, koja je trenutno 15 konvertibilnih maraka. Pa krastavci su 5 maraka uvozni, domaći uvozni su 4-4,5, paradajz se kreće od nekih 4,5 do 6-7 maraka, sve zavisi od kvaliteta. Paprika je 5-6, krompir mladi je 2,5, što znam, mladi kupus je 3 marke, mladi luk je 5 maraka, salata je marka i po, zavisi od veličine, karfiol je 4,5-5, tikvica je 4, boranija je 7, zelena, ona žuta je skuplja. Na pijaci su neizostavna jaja, međutim, obzirom na cijenu, prodaja nije kao proteklih godina. Pa dvoje za marku ova domaća, a ova šarena marka i po. I to je to. Ima li kupaca? Slabo nisam. Petero sam šareni prodao. Slabo, nešto danas, ja ne znam što, ali... Kad uporedimo prošlu godinu, ovaj period, jaja su bila daleko jeftinija. Da li je to razlog? Jeste, to sigurno to. Kad se sjetim koliko sam i prodala ovo sad, slabo. Semberci se žale na visoke cijene i kažu da kupuju samo ono što moraju. Uprkos tome, bit će pripremljena solidna vaskršnja trpeza. Skup. Prošle godine se moglo kupiti 2,5 kartona jaja, a sad samo jedan za 15 maraka. To je stvarno drastično poskupljeno. 6 maraka bilo, sad 15. To je mnogo skupo. I to je to. A cijene voća i povrća? Skupe jako. Sve na komad kupuje se. Nema da se kupi kila, dvije, sve koliko po potrebi. Ba, poskupo je sve, ali tako nam je. Može se nešto naći malo jeftinije, ali poskupo je sve. A šta ćemo, kupimo onoliko koliko možemo. Međutim, ovih dana na pijačnim tezgama mogu se naći boje za jaja i drugi vaskršnji aranžmani. Prodavci tvrdi da su cijene na prošlogodišnjem nivou. Imala sam ruski boja, sad nestalo mi je, imamo ove prehrambene boje, ima za tkaninu, imate ovako gelove, onda razne ove kličice, ukrase, tako. Ali... Klića. Evo reci nam, koliko koštaju farbe za jaja? 10 peninga, jedna boja. Piše da boji 10, ali lijepo oboji 5. Biljinska zelena pijaca je jedna od najsnabdjevenijih u regionu. Ipak ovih dana zbog praznika ponuda je još bogatija, pa se na ovom mjestu može pronaći baš sve i za one najizbirljivije.